Za javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija d.o.o. Tuzla 2021. godina bila je uspješna i preduzeće ju je završilo sa pozitivnim financijskim rezultatom. Prema riječima Ajda Berbića, direktora ovog preduzeća, višak prihoda nad rashodima bio je oko 200.000 konvertibilnih maraka. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija nastavlja na planiranom razvoju dugoročnog vodosnabdijevanja i obezbeđenja što boljih uslova vodosnabdijevanja grada Tuzla, tako da bi korisnici bili sigurni da imaju 24 sata normalno vodosnabdijevanje. U 2021. godini do završne faze doveden je projekat dugoročnog vodosnabdijevanja, ističe direktor Berbić. Završeni su pojedinačni projekti na proširenju kapaciteta izvorišta na lokalitetu stupa i prečišćavanja sa 240 na 360 sekundni litara. Završili smo 4 nova bunara koja su stavljena u pogonu. Izvršili smo zamjenu jedne linije membrana od 100 sekundni litara. Radili 3 generatora zona za sve 3 linije, tako da smo u 2021. godini došli negdje pri kraju i do polaganja cjevovoda od 19,5 km od stupara do Spečkog polja. U 2021. godini urađeno je neki 80-90% posla, tako da u 2022. odnosno u tekućoj godini očekujemo kompletan završetak jednog cjevovoda, a i u 2022. godini očekujemo da ćemo se približiti za drugi cjevovod od 9,5 km Spečkog polja do rezervoara Cervik u dužini od 9,5 km da bi bio i on pri kraju. Vijeće je usvojilo i nekoliko zaključaka u vezi sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija Tuzla. Gradsko vijeće traži od ovog preduzeća i resorne službe da se pokuša riješiti problem dostavljanja vode u visinskim zonama, posebno u Gornjoj Tuzli, ugradnjom odgovarajućih pumpi. Vijeće traži od menadžmenta ovog preduzeća i nadležne službe da dostave informaciju sa tabelarnim prikazom o potencijalima i toku priključenja rubnih naselja na području grada Tuzla koja nisu priključena na vodovodnu mrežu. Zaključkom je ovom preduzeću sugerisano da rupe i bilo kakva oštećenja na putevima uslijed radova na vodovodnoj mreži saniraju u najkraćem mogućem roku.